Dobro veče svima i sa komentatorske pozicije, kao što ste već videli, sjajna atmosfera na stadionu Crvene zvezde, 25.000 navijača došle na ovo sezonsku premijeru. A ta premijera biće evropska, dakle prva utakmica, kvalifikacija, treće kola kvalifikacija za Ligu Evrope i odmah za crveno-bele vrlo ozbiljan protivnik, najtrofejniji fudbalski klub Slovačke. Slovan iz Bratislave biće protivnik Crvene zvezde večeras i za 7 dana u Bratislavi i tim koji bude bolji iz ovog dvomeča igraće u poslednjem kolu kvalifikacija za Ligu Evrope. Kao što ste već čuli i od našeg gosta Aleksandra Kristića, ali i od šefa stručnog štaba Crvene zvezde Dostanića i od iskusnog centar halfa Đorđevića, radi se o vrlo ozbiljnoj, uigranoj ekipi u kojoj nema evropskih vedeta. Tačno je da centar half Salata, da je bio jedan od fudbalera selekcije Slovačke u Južnoj Africi, ali nema velikih zvučnih imena u ekipi Slovana. Međutim, to je vrlo uigrana, vrlo čvrsta ekipa. O njoj je stručni štab Crvene zvezde najviše informisao bivši fudbaler Crvene zvezde Žarko Đurović, sada trener u Slovačkoj, koji je o sastavu Slovačke rekao da imaju nekoliko izuzetno dobrih uigranih igrača, naročito u fazi odbrane. Zanimljiv je podatak da su u prošlom šampionatu igrači odbrane Slovana postigli više golova od napadača. Danas u timu Slovana neće biti petorice fudbalera, međutim samo centar half Halenar i desni bek Dobrotka su iz prve ekipe. Dakle, samo dvojicu igrača neće izvesti večeras na teren stadiona Crvene zvezde iskusni trener Jozef Jankeć. Svi ostali su tu. Ratko Dostanić je izveo najjači sastav i uskoro ćete saznati koji su to igrači. Dakle, Crvena zvezda će igrati u sastavu, na golu je Stamenković, u odbrani su Ninkov, Tošić, Đorđević i Vilotić, na sredini terena Kadu, Milovanović, Bogdanović i Koroman i u napadu Jeftić i Perović. Imao je Dostanić jednu dilemu, da li da u napadu igra Trifunović ili Aleksandar Jeftić, odlučio se za Aleksandra Jeftića. Vidite igrače koji će početi na klupi utakmicu: golman Bajković, zatim Savio, Ignjetijević, Jeremić, Trifunović, Nikić i Mladi Vešović. A i sastava za koji se odlučio Jozef Jankeć, 72-godišnji trener Slovana. Na golu će biti Putnočki, u odbrani Janošik, Salata, Dusodil i Had. Na sredini terena Bagajoko, Božić, Grendel i Guede i u napadu Ivana i Silvestra. Inače, trener Slovana Jozef Jankeć vodio je u svojoj trenerskoj karijeri čak 11 timova u Slovačkoj. Treći put je na mestu šefa stručnog štaba Slovana. Od 95. do 98. on je bio i selektor Slovačka, bio i selektor Maldiva, Katara i olimpijske reprezentacije Čekoslovačke na olimpijskim igrama u Los Angelesu. Osvojio je i dva nacionalna kupa, ali još u vreme Čekoslovačke 77. i 79. Evo sada pogledajte i pravu onu crveno-belu atmosferu na stadionu Crvene zvezde. Sjajan kadar, 25.000 navijača došlo je da pomogle fudbalerima Crvene zvezde u ovoj prvoj utakmici treće kola kvalifikacija. Vrlo je važno za Crvenu zvezdu da stigne do Lige Evrope, ne samo rezultatska važnost, već i finansijska dobit je u pitanju. Ninkov, Kadu, Milovanović, Milovanović, Perović, prihvatio je Perović loptu. Prvi pokušaj na utakmici. Fudbaleri Crvene zvezde imali su uvek u svakom prvenstvenom duelu u Beogradu sjajnu podršku publike. Koroman rukom, rukom je, čini mi se, igrao jedan igrač Crvene zvezde. Da vidimo da li će dobiti i žuti karton ili ne. Bio je to Jeftić. A žuti karton za Kornela Salatu. To je pravilo koje se primenjuje od
ove sezone, evo iza Jeftića. Dakle, Jeftić je dobio žuti karton zbog igranja rukom, a korner Salata zbog toga što je tražio od sudije De Souza da pokaže žuti karton Jeftića. Evo, pogledajte, sasvim očigledno. Evo lopte sada za Silvestra. Bakayoko, Silvestar, opasnost i Stamenković brani. Moglo ovo da bude veoma, veoma opasno. Jakub Silvestar i prilika za napad Slovaka. Grendel. Grendel sa brojem 17, Silvestar. Opasan je u igri 1-1. Silvestar drugi put pokušava. Igra po levoj strani. I zna da bude vrlo opasan, naročito u kontranapadima. Evo i grupe navijača koji su stigli iz Bratislave i zanimljivo da su uspostavili odmah vrlo dobar kontakt sa navijačima Crvene zvezde. Kasnije ću vam reći zašto. Vidimo samo ovaj napad Perovića. Evo odmah da vam kažem, navijači Slovana su među prvima još previše od dve godine na svojim utakmicama svog kluba u Slovačkoj istakli transparent "Kosovo je srce Srbije" i to je naravno naišlo na veliko odobravanje i navijača Crvene zvezde i svih ostalih naravno u našoj zemlji i zbog toga su vrlo srdačno primljeni danas u Beogradu. Evo Koromana. Koroman pored dvojice fudbalera Slovana, Ninkov prema Peroviću, uspe Perović da prihvati ovu loptu, ali je krenuo van kaznenog prostora Kadu, Perović i naravno ne može se pored četvorice. Guedepa, Bagayoko, očigledno vrlo uigran tandem na sredini terena. Grendel pokušava sa 30 metara, siguran Stamenković. Milovanović. Ide Milovanović. Ninkov. Prilika za centar šut Milovanovića, odlično je to uradio Perović, ispred njega Kornel Salata. Pas prema Ninkovu, kaznom prostoru su Jeftić i Perović, Koroman. Bogdanović ili Milovanović. Ide Milovanović, neprecizan pokušaj Dejana Milovanovića, kojem je ovo 207. utakmica u dresu Crvene zvezde i po tome među 20 igrača u istoriji Crvene zvezde, dakle po broju odigranih utakmica. Inače je sin Đorđe Milovanovića, nažalost pokojnog Đorđe Milovanovića, člana one generacije fudbalera Crvene zvezde koji su stigli do finala Kupa UEFA. Jeftić. Tošić. Evo prilike za centar šut. Tošić ima odličan centar šut levom nogom. Jeftić. Ovo je bila karakteristična akcija fudbalera Crvene zvezde. Tošić po levoj strani, Jeftić u skoku. Druga ozbiljnija situacija pred golom Slovana posle 8. minuta i onog pokušaja Perovića. Grendel. Lopta do Bakayoka, Stamenković, fantastičan u prvoj intervenciji, ali nije još gotovo, šansa je 1-0. Milan Ivana, mnogo je grešaka u odbrani Crvene zvezde, nije to mogao Stamenković sve sam da ispravi. Potpuno usamljeni Bagayoko, odjednom se stvorio pred Stamenkovićem, tu je već bio početak napada Slovaka, naslutilo se da će se ovako završiti. Milan Ivana, 21-godišnji napadač, postiže gol, Stamenković je intervenisao, međutim, u ovoj situaciji zaista je bio nemoćan i Slovan vodi od 42. minuta sa 1-0. Evo vidite ovu akciju, odjednom se fudbaler obale Slonovače nasrao sam pred Stamenkovićem koji uspeo jedan put odlično da interveniše, ovde je mogla da žustrije interveniše odbrana Crvene zvezde, svi su nekako stajali, posmatrali igrače Slovana i na kraju je lopta nekako stigla do
napadača Milana Ivane. Opet trojica futbolera Slovana u živom zidu. Otvara se Ninko, mogao bi Bogdanović da mu asistira. Ninko je potpuno sam na desnoj strani. Ali ajde da vidimo, možda Bogdanović ozbiljnije ugrozi gol Slovana. Pokušaj centar šuta prema Jeftiću. Evo prilike, izblokira je to Dusodil. Tošić. Koroman. Treba da vrati loptu Tošiću. Koroman sam pokušava. Još jedan dribling Koromana. Guede. Evo prilike i brani to. Put Nočki, bila je to šansa za Jeftića. Ostaje 1-0 za Slovan. Najbolja prilika za Crvenu zvezdu baš u 45. minutu. Reši Kadu. Ponovo pokušaj do Ninkova. Ninkov. Bagayoko i Guede pored njega. Ninkov pokušava sam, prolazi Ninkov, bio i prekršaj, ide Ninkov. Ništa. Ništa, nije sudio, levo prilike i neverovatno šta su sada promašili fudbaleri Crvene zvezde, tačnije Jeftić. Zastali su svi misleći da će biti sviran prekršaj nad desnim bekom Crvene zvezde, međutim nastavljena je akcija. Lopta je vraćena prema Aleksandru Jeftiću koji je promašio i svoju drugu priliku. Evo pogledajte, potpuno prazan gol sa 7 metara. I praktično to mu je bio jedini pravi izazov u dosadašnjem toku utakmice. Ninkov. Prekršaj za fudbalere Crvene zvezde. Lopta za Kadua. Kadu! Mogao je Kadu da asistira. Na 5 metara bio Jeftić. Bagayoko i Tošić. Koroman. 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 I za malo autogol. Korner Salata je bio na poziciji centar Kalfa. Malo je nedostalo da obraduje 25.000 navijača na stadionu Crvene zvezde. Dobar centar šut, evo prilike. Bio to pokušaj, čini mi se, Vilotića. Bagayoko prema Guedeu, ispred njega Vilotić. Janušik u aut. Mislim da je Janošik možda i najslabija karika u odbrani Slovana, da bi fudbaleri Crvene zvezde više trebali da napadaju po levoj strani. Koroman. Kadu. Prilika za Trifunovića i 1-1! Prvi kontakt s loptom i odmah fantastičan pogodak. 63. minut. 1-1. Miloš Trifunović. Sada bi bilo zaista suvišno da kažem da je Dostanić pogodio s izmjenom. 1-1, fudbaleri Crvene zvezde stižu do toliko željenog gola, do izjednačenja. Koroman je započeo ovu akciju. A Trifunović majstorski završio. Ništa tu nije mogao Putnički. I sada treba očekivati još bolju igru fudbalera Crvene zvezde. Postigli su gol, imaju fantastičnu podršku publike. Posle onog vrlo slabog prvog poluvremena. Pas do Guedea, Stamenković je napustio svoj gol, moglo je ovo da završi mnogo gore po crveno-bele, s obzirom da je potpuno sam kod gol linije bio Silvestr. Korner za fudbalere Slovana, ne žuri sa izvođenjem kornera Grendel, zbog toga i ovi zvižduci navijača Crvene zvezde. Grendu. Opasnost! Kakav gol! Kornel Salata. 2-1 za Slovan. Izuzetan udarac.
centar Kalfa, Slovana i jedinog reprezentativca i ponovo gosti vode. 2-1, u međuvremenu dobio sam još jednu informaciju. Galatasaray OFK Beograd 2-2. Gotova utakmica. Sjajan rezultat fudbalera OFK Beograda i fudbaleri Spartaka zaslužuju čestitke za pobedu. Nažalost, Crvena zvezda u 67. minutu gubi od Slovana 2-1. Pogledajte još jednom, vrlo efektan pogodak. Bogdanović. Trifunović, Ninkov je na desnoj strani, Perović. Tošić. Tošić. Dobar skok. Kornera Salate i ostaje 2-1. Bogdanović. Bogdanović, vrlo loše. 87. minut je počeo. Dusodil dobro interveniše. Evo prilike. Vešović. Dobar centar, šut, šansa. Bio je prazan gol. Trifunović, čini mi se, ili Tošić. Sad ćemo vidjeti. Meni se učinilo da je to bio Trifunović. Istrčao je Putnički. Evo, pogledajte da vidimo. Trifunović je za ovu loptu zahvatio glavom. Putnički je već bio istrčao. Šteta. Mnoge od njih upravo iz ovakvih pozicija. 89. minut. Milovanović. Odbrane Putnički. Odbrane Putnički. Solidan pokušaj Dejana Milovanovića. Trojica Slovaka u skoku. I onda onako izbesaninkov preko gola. Tošić. Portugalac namešta. Živi zid Slovaka. Tošić. Možda i poslednja prilika za crveno-bele. Tošić direktno prema golu i opet Putnički. Predosetio sam da će Tošić iz te pozicije pokušati da iznenadi golmana. I sada još jedna izmjena u timu Slovana. Ući će u igru i Kristijan Kolčak. Još 30 sekundi vremena za fudbalere Crvene zvezde. Vilotić dugom loptom, nema drugog rešenja. Trifunović. Ninkov. Ninkov prolazi. Vraćena lopta, Vešović. Evo prilike. I ništa. Skinuo je tu loptu koja je išla prema Jeremiću. Dusodil. Kadu. Tošić. Tošić. Opet interveniše odbrana Slovana. Kolčak. Kužma. Srećom prek. Pas za Guedea. Pokazuju se klupe Slovana da je prošlo 4 minuta. Vilotić. Vilotić prema Trifunoviću i Vešoviću. Lako rešava taj zadatak odbrana Slovana i kraj utakmice. Kraj utakmice, zvižduci na stadionu Crvene zvezde, naravno radost i za navijače i za fudbalere Slovana, koji sada imaju ogromnu prednost pred revanš utakmicu.